تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، ko shvati prirodu ovoga svijeta olakšat će sebi u mnogim situacijama kada upada u razno razne depresije, nedoumice, probleme i sl. tome. Kogod želi da na ovom svijetu uživa i da mu ovo bude vid dženneta, odabrao je pogrešno mjesto i neće u tome uspjeti kogod da bio. Ne postoji čovjek na ovoj zemlji, a da od nečega ne pati. Samo što se neko žali i jada, pa to svako zna. A neko šuti i trpi. A nečije se muke vide onako po spoljašnosti dok ga pogledaš, a nečije se ne vide dok ne progovori, odnosno dok ti ne kaže šta mu je. Ali u osnovi svi su ljudi iskušani nečim. I zato nas je uzvišeni Allah stvorio ovdje da nas iskušava, da bi nas uveo u kuću u kojoj nas neće iskušavati. Pa je dunjaluk mjesto gdje ljudi bivaju ispitivani. Samo je kod ljudi problem što svako od njih vidi svoje iskušenje najvećim. Misli to što on ima, kaže da je bilo šta drugo, samo da nije to. Da je bilo šta drugo, možda bi se vratio na ovo prvo na čemu jesi. Ali od milosti uzvišenog Allaha jeste da daje ljudima iskušenja ona koja mogu podnijeti. Učini dovoljno jakim da im sabura i strpljenja i volje, znači da izdrže i da prođu kroz to iskušenje. I ne iskušava nas nečim što ne bismo mogli izdržati. A dokaz da čovjek nije izdržao iskušenje je šta? Da prezire Allahovu odredbu ili ne daj Bože da ostavi svoju vjeru. To je dokaz da čovjek nije prošao kroz iskušenje prolaznom ocjenom. Stoga čovjek treba uvijek da bude zadovoljan onim što mu uzvišeni Allah odredi i da zna da je to za njega dobro. Da je ta korist je dunjalučka i ahiretska. Korist je definitivna. Iako on to ne volio. Imam Muslim je zabilježio u svome sahihu od Al-Abbasa ibn Abdul Muttaliba radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaqa ta'am al-imani men radiya billahi rabban o bil islami dinen o bi Muhammedin Rasul. Osjetit će slast imana onaj ko bude zadovoljan Allahom gospodarom i islamom vjerom i Muhammedom sallallahu alaihi wasallam poslaniku. Znači, iman, čovjekovo vjerovanje nije nešto nedokučivo i da čovjek to ne može osjetiti. Kao što može ostati hranu, tako može ostati slast imana i vjerovanja uzvišenog Allaha za ođe. A kako dolazi do toga? Da bude zadovoljan Allahom gospodarom, islamom, vjerom i poslanikom, salosaname, vjerovjesnikom. To su jeli, stubovi čovjekovog vjerovanja. Ali kaže se, men radije billahi rabben, da bude zadovoljan Allahom gospodarom. A da bi bio zadovoljan sa svojim gospodarom, moraš biti zadovoljan sa svim što ti odredi tvoj gospodar. U protivnom, nisi zadovoljan sa Allahom gospodarom u potpunosti. Možda jesi djelomično. Što je opasno za čovjeka. I zabilježi ima Muslim u svome sahihu od Sada, Ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko kaže kada čuje mu jezina, ko kaže ešhedu en la ilaha illa Allah
وحده لا شريك له وأن محمد رسول الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا صلى الله على رسول الله غفر له ذنبه كل نسي شهادة potvrde da uzvišeni Allah jedan jedini gospodar, jedno jedino božanstvo koje svi biti obožavano i da je poslanik, sam sam njegov vjerovjesnik i kaže zadovoljan sam Allahom gospodarom, islamom, vjerom i poslanikom, sam sam me kao vjerovjesnikom ili vjerovjesnikom kao poslanikom, kaže bit će mu oprošteni njegovi grijes. Ali šta je rekao? Raditu billahi rabben. Ne tražim drugog Boga pored Allaha. Kako god, šta god da se dešavalo, nisam zadovoljan, niti smijem, niti želim da obožavam nekoga mimo Allaha. I znam da bi uzvišeni Allah azzurajal nije odredio nego dobro. I zabilježiva muslim u svome sahihu debu Sa'id al-Hudrija, Sa'da ibn Malika, radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, kaže, bio sam jednog dana kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pa mi je rekao, يا أبا سعيد من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وجبت له الجنة كاجي كو بودي او أبو سعيد كاجي كو بودي زادون الله господаром и محمدون послаником исламом вером каже njemu je obećan džennet pa Abu Said kada je to čuo ovaj kaže a'idha alayya ya rasul kaže, možeš li to ponoviti, molim te, Allahov poslaniče. Ponovi mi to još jedan put što si mi rekao. Pa mu je ponovio to što mu je kazao. Pa mu kaže, ali ima nešto, kaže, i drugo još pored toga. Kaže, što čovjek kad diže stotine deređa, a između svake deređe, kao između neba i zemlje. Kaže, a šta je to Allahov poslaniče? Kaže, el džihadu ti sebi. Pa je ovdje poslanik, znači u ovom hadisu, kazao da je zadovoljstvo Allahom gospodarom i islamom, vjerom i Muhammedom sallallahu sallam poslanikom ključ džennet. A da bi čovjek bio zadovoljan istinski, mora se pokoriti i mora biti zadovoljan onim što mu uzvišeni Allah odredi i onim što mu uzvišeni Allah propisao. Kao i sa poslanikom sallallahu sallam. I to je značenje šehadeta. To je značenje la ilaha illa Muhammedur Rasulullah. Imam Ahmed je zabilježio u svojem Musnedu i također imam Tabarani, Ibn Mađe u svojim sunenima. Sa dobrim lancem prenosilaca da je jedan od sluga poslanika sa osreme rekao, nije spomenuto ko je. Ali je on definitivno ashab. Pa budući da je ashab, znači nije upitno. Kaže, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao ko kaže ujutro i naveče po tri puta raditu billahi rabben wa bil islami dinen wa bi muhammedin rasulen, to je znači šta u jutarnjem i večernjem zikru, kane haqqan ala Allah an yudkhilahu al-jannah, kaže Allahova je obaveza da ga uvede u džennet. Jer onaj ko to stalno govori, može li čovjek biti po vas dan kocka i sjedi tamo u onoj kockarnici, spisiva one listiće, popunjava i kaže, evo vrijeme, radito bila hrabe, pobili slavu. Nema toga ništa. To neće kazati ujutro i naveče, osim onaj ko se drži Allahovog puta i ko je uistinu zadovoljan da mu Allah bude gospodar, ili što mu je Allah uzvišeni gospodar i poslanik, sa vjerovjesnik, i što je on musliman, što mu je din islam. Kane haqqan, Allahova je obaveza. Iako, kod ehlu sunnata ul džemata je pravilo u akidi, ehlu sunnata ul džemata, da ne obavezujemo, da mi ne možemo Allaha ni nešto obavezati. I ne možemo kazati Allah mora i Allah treba tako i tako. To ne polaže niko od robova. Ali smijemo kazati Allah će bogobojazne nagraditi
zato što im je to obećao. I Allah će vjernike pomoći zato što je kazao وَكَانَ حَقَّنَ عَلَيْنَا نَسْرُ الْمُؤْمِنِينَ. I naša obaveza je da pomognemo vjernike. Pa možemo kazati tamo gdje uzvišen je Allah sebe obavezao, Allah će tako uraditi. إِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيَادِ. Allah neće svoje obećanje prekršiti. Međutim, da mi obavežemo Allaha na nešto na što on sebe nije obavezao, te barake o teala, to je menheđ ili mezheb mu'tezila. Te sekte koja po konsensusu ehlu sunata od džemata u dalaletu. Raditu billahi rabbe. Čovjek kada je zadovoljan gospodarom uzvišenim azzawajal, bit će nužno zadovoljan njegovom odredbom. Bilo da se tiče njegovog imetka, njegovog zdravlja, njegove porodice, šta god da mu se desi, on će biti nužno i neminovno će biti zadovoljan. A uzvišeni Allah vjernik je ovdje na dunjaluku kažnjava da bi izbjegli kaznu na ahiretu. Kako je došlo u hadisu kod Tirmizije, koga bilježi sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurejre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ili je došao kod čovjeka da ga obiđe, bolesnika, obišao koji je gorio, groznicu temperaturu bili. Pa je rekao, kaže, uzvišeni Allah kaže, jer što je hadis kudsija, sad on spominje pred tim bolesnikom nešto što će mu koristiti. Kaže uzvišeni Allah, kaže, groznica je moja vatra na dunjaluku, kaže, šaljem je na moje robove vjernike griješnike. Vatra koju šaljem, kaže, da bi izbjegli ahiretsku vatru. Pa kad se čovjek razboli, odmah znaš da je to i snašla te groznica, temperatura, umotavaju te u čaršafe tamo, vodom te pršću, neće temperatura, 3 dana temperatura visoka, 7 dana, znaj da je to iskupnina za nešto što je puno opasnije i veće. Ali čovjek voli rahatluk. Ja volim da je to sve potoma, da to ide sve glat i da meni nigdje ne škripi i ne zapinje. To ne može ovdje. To je tamo. U drugoj kući. A u ovoj ovdje dunjalučkoj ne može. I nemojte da vas prevaraju tamo nekakvi likovi koji rade, koji su ovaj. Znate, ljudi živi, vjerujte, on živi najveća njemu nedaća na zemlji jeste njegov imetak i njegovo bogatstvo koje ima. I njegova vlast. Allah ga time iskušao i Allah ga kaznio time prije ahireta. Jer imati nešto umjereno što čovjeka neće odvesti od Allahovog puta je bolje nego dunjalu koji će to odvesti u zabludi da vam. Kaže Muaz ibn Ubej ibn Kjab da je njegov otac Ubej ibn Kjab rekao da je čuo poslanika sallallahu kada je govorio o nagradama, hadis koga bilježi imam Hakim koji je bio dostojan, kaže, pričao je nagradama koje pripadaju čovjeku u kada ima temperaturu, kada se razboli. Pa je spomenuo te nagrade, kada je spomenuo te nagrade, Ubej se nije mogao strpiti, kaže, Allahu dragi. Kaže, ja te molim, kaže, da stalo imam temperaturu. Kaže, ali temperaturu koja me neće spriječiti da izlazim u džamiju tvoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Niti na džumu, niti znači tamo da mi ne da spriječa od mojih obaveza. Kaže, njegov sin Muaz, kaže, nikada niko babu nije dotaknuo, a kaže da nije gorio. Uslušao, iako ta dova, da li je ta dova, da li tako treba doviti, to je drugo pitanje. Da li je tako da čovjek dovi, određeni ljudi imaju toliko imana da mogu podnijeti. Čovjek je bolje da dovi za sebe, za blagostanje i za hajr. A Allah iskuša da strpi. Međutim, Ubej ibn Kjab nije, pa tako,
došao u 15. hidričkom stoljeću. Nego je živio ovaj u najboljem stoljeću i školovao se u najboljoj školi, najbolji fakultet završio. I zabilježio imam Tirmizi u svojim sunanima sa dobrim lancem prenosilaca od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sa osam rekao, kaže, kome je uzvišeni Allah želi dobro, kaže, on mu požuri kaznu na dunjaluku. A kome, kaže, želi loše, on mu, kaže, odgodi kaznu tako da bude za to, kaže, na ahiretu. Jer uzvišeni Allah čini nikome nepravdu. Neće čovjek kažnjavati dva puta. Pa onome kome odgodi kaznu, to je za to da bi mogao, da bi bio, kaže, znači, na ahiretu. I zabilježio je Tirmizi sa, radijallahu ta'ala anhu wa rahimehu, sa istim lancem prenosilaca od Enesa, da je poslanik sa osanem rekao, kaže, nagrada je shodna iskušenju koje čovjek trpi. Nagrada je shodna iskušenju koje čovjek trpi. A kada uzvišeni Allah kaže zavoli jedan narod, on ih iskuša. وَإِذَا حَبَّ اللَّهُ قَوْمًا ابْتَلَاهُمْ فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى وَمَنْ سَخِطَ فَلَهُ السَّخَطَ. Kaže, pa ko bude zadovoljan tim iskušenjem, kaže, njemu pripada Allahovo zadovoljstvo. A ko bude nezadovoljan, njemu pripada Allahova sržba. Njemu pripada Allahova sržba. Jesmo li spomenuli u hadisu onoga sluge poslanika, kod imama Ahmeda smo kazali, bliže imam Ibn Mađe i Tabarani. Nismo ga dovršili. Za jutarnji i za večernji zikr. Ko kaže tri puta ujutro i tri puta na večer, raditu billah rabben, ubil islami dinan, ubil muhammedir rasulan, kaže, kane haqqan ala Allahi en yurdijehu jevmel qiyame. Kaže, Allahova je obaveza da ga učini zadovoljnim na sudnjem danu. Kako si ti na dunjaluku bio zadovoljan? S kim? Allahom. Gospodom, tako će on tebe učiniti zadovoljnim na sudnjem danu. Ušao je Ebu Darda jedne prilike kod čovjeka koji je na samrti. Pa je zahvaljivao Allahu. Pa kaže Ebu Darda, tako je zabilježio imam Ibn Abi Dunja. U svome djelu Ar-Rida anillah bi qada'ihi. Kaže uzvišeni Allah voli, kaže, od roba kada ga iskuša da bude zadovoljan njegovim iskušenjem. Ili njegovom odredbom. I zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti. Imam Al-Bayhaqi u Šubul Iman od Al-Ahnefa Ibn Kajsa da je rekao ili je rekao njemu njegov bratić. Bratić se žali svome Amidži da ga boli zub. Bratić, čiji? Čiji bratić? Prekosto idete kući, nije. Samo se strpite. Čiji bratić? El-Ahnefra ibn Kajs. Kaže, boli me zub. Kaže mu, subhanallah. Kaže, ja 30 godina, kaže, ne vidim na jedno oko. Oko sam izgubio, kaže, nikome to spomenuo nisam. Tebe malo zub zabolio, danas boli, sutra se potaman i naredni 3 mjeseca ništa te ne boli. Tebe zub malo zabolio, kaže, odmah došao da se žališ, a kaže, ja sam 30 godina već oko izgubio, kaže, to niko ne zna da ja ne vidim nedo. Zadovoljen Allahovom onom što uzviše, što mu je propisao, tako. Kaže Ibnu Ujejne, Sufjan Ibnu Ujejne, to je zabilježio imam Bejhaqi u svom djelu Šogul Iman, kaže, čovjek koji je bolje kada ga uzvišeni Allah iskuša nečim nego da mu da blagostanje i hajr.
Jer kaže, kada ga iskuša nečim, kaže, onda ga to, kaže, tjera na dovu. Da dovi Allahu, želi Allah da čuje glas svoga slabašnog roba. A kaže, kada mu da blagostanje, kaže, to ga zavede, to ga odvede. Koliko je ljudi zbog raskošnog života i imetka ostavilo Allahov put? A koliko se ljudi vratilo Allahu zbog siromaštva i nedaće koja ga je snašala? Preselio dijete, preselio otac, majka, ostavio babu oporuku, ne znam i tako dalje. Vratio se čovjek na pravi put. Zbog nedaće. Kaže, Abdul Wahid ibn Zaid al-Basri, on je učenik Hasan al-Basri, na 177. hidžreske godine. Znači, savremenik imama Malika i Sufjana Seurija i te ekipe. Kaže, ne postoji ništa bolje na zemlji od sabura osim zadovoljstva Allahovom odredbom. Samo je kad je zadovoljstvo Allahovom odredbom bolje od sabura. Zato što je sabur prisiljavanje sebe da čovjek ne eksplodira. Gutaš. To je sabur. A zadovoljstvo Allahom odredbom je deređa iznad toga. I kaže jedan od učenjaka da je ovoga Abdul Wahid ibn Zejda snašla ga je paraliza jednog dijela tijela. On je bio više pobožnjak. Ovaj. I bio je daif za hadise. Hadise prenosio, bio daif. Kaže, pa ga je snašla paraliza dijela tijela. Pa je dobio Allah, kaže, gospodaru moj, kaže, ja sam zadovoljan, kaže, tvojom odredbom. Ali kaže, molim te, kaže, da me, kaže, riješiš, da me kotarišeš ove paralize kad se trebam abdestiti. Pa kažu, kad bi došlo vrijeme abdesta, ustaje, normalno odlazi u abdestiju i vrati se nazad i ponovo, opet, tijelo. Tako je zabilježio Ebu Nuajm u svom Dijelu Hilije. On nije tražio da bude zdrav. Ja sam zadovoljan ništa me snašao, to je to. Međutim, gospodom, on ne mogu abdestiti. Pa je u tom vaktu bio falić. Falić je ta paraliza jednog dijela tijela. Nije mogao hodati. I zabilježio Ebu Nuajm u svom Dijelu Hilije od Abdulaziza ibn Abi Ruwada da je rekao, čuo sam, kaže, da je, ili do mene, kaže, doprla vijest da je jedan čovjek od Benu Israila, pobožnjaka, usnio jednu ženu u snu i usnio da mu je ona žena u džennetu. To ulazi u vrstu šta? Lijepi snova, tako? Dobro. I usnio on taj tamo je, pa je pozvao je kući k sebi da mu dođe u goste. Da on vidi, kaže. Pa je boravila 3 dana kod njega. Pa bi on po noći cijelo večer klanjao, ona ništa, ona spala. Od jacije do sabaha. On bi danju postio ništa, ona jede, pije. On zikri, ona ništa. Kad je sve to prošlo 3 dana, kaže u njoj, kaže, dobro je živa bila, kaže, to su, kaže, tvoje djela, ti tako živiš, tako, jeste, kaže, ja tako živim, nemam ništa drugo. Kaže, osim jedne stvari. Kaže, a šta je to? Kaže, nisam, kaže, nikad bila bolesna, a kaže, da sam poželjela da budem zdrava. I nisam nikad bila gladna, sam poželjela da budem sita.
i nisam nikad bila u tegobi, a da sam poželjela da budem u rahatluku. I kaže, nisam nikad bila na suncu, da sam poželjela hlad. Hoće kaže, ja sam zadovoljna šta Allahovom odredbom. E, kaže, to je to. To je to, kaže, što ti možeš, a što mi ne možemo. Naravno, mi prvo tako, kad bi čovjek gledao komu je žena u dženetu, prvo što bi gledao tako, fizički izgled. On gleda, ko je to njemu žena, kako je, šta si ti na dunjaluku da bi mi bila žena šta? Na ahiretu. Pa je zadovoljstvo Allahovom odredbom džennet na dunjalu, kako možemo tako kazati. Čovjek je u rahatluku i vidite čovjeka da nikad šta god da se desi. To je zapisano i to se nije moglo izmijeniti. Ali čovjek treba da vodi računa o jednoj stvari. To ću spomenuti i završit ću. A to je da bude zahvalan svome gospodaru u vaktu kada ima mogućnosti, kada mu uzvišen Allah dao zdravlje i mogućnost da mu zahvaljuje. Jer da bi se uzvišen Allah odazvao u nedaćama i u nevoljama, zahvaljuj mu kada si čio, mlad, zdrav, prije nego što ne budeš mogao. Zahvaljujete na način kako to možeš dok si u tom stanju rahatluka. U hadisu Ibn Abbasa, koga bilježi Imam Ahmed u svome Musnedu, koji je vjerodostojan, kaže se kaže, o mladiću, ja ste pušti nekim riječima koje ćete koristiti. Pa mu je podrži hadis, pa između ostalo kaže ihfazillah jahfaz. Kaže, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Ihfazillah teđidhu emamek. Kaže, čuvaj Allaha, naćeš ga da je ispred tebe. Kaže, o ta'arraf ilaihi fi šidde evo fi raha, ja'rifuke fi šidde. Kaže, i znaj za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobama. Ovaj hadis, Ibn Abbas, o njemu Ibn Rađe prepisao posebnu knjigu. Komentar tog hadisa. Zbog jezgrovitih značenja koji nosi taj hadis. Znaj za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobama. Koliko ljudi, jel tako, i na kraju dođe, i kada dođe u tegobu, Allah mu ne da mogućnosti, ne da mu uspjeha i teufika da dovi kako treba, pa kaže, Bože, ako te ima, pomozi mi. Živ bio, to se dovi gospodar, ne o tim, bez od toga ako te ima. Doviš gospodaru svome i moliš ga i pokoran si mu u rahatluku, pa kad te snade, snađe nedaća, onda si, sve imaš predispozicije da se uzvišeni Allah odzove, ako tako možemo kazati. Međutim, čovjek ne zna za svoga gospodara, nije isključeno da mu se ne odazove, to nije isključeno. Međutim, puno veće izglede i šanse ima onaj koji je pokoran svome gospodaru, jer kada je čovjek u rahatluku, manje osti potrebu za svojim gospodarom, je li tako? To je priroda čovjeka. To nije u osnovi tako, potreba je uvijek ista. Međutim, tako se čovjek ponaša. Spomenut ću vam primjer dvojice poslanika. Primjer poslanika Zekerija alejhisselam. Uzvišeni Allah kaže o njemu: "Wa Zekerija iznada rabbahu, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja." I kada je zavapio Zekerija, ali se dovi svome gospodaru da ga ne ostavi sama, da mu da potomka, Jahja, kaže, pa smo mu se odazvali i dali mu Jahja. Uzvišen je Allah mu, tako mu dao ime, Jahja. Dobro, zašto? Kaže uzvišen je Allah dalje, innehum kanu yusarijune fil khairati u jedaune na ragabam warahaba, وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ. Oni su, kaže, hitali u činjenju dobrih dijela i dovili su nas iz straha i nade i bili su bogobojazni.
Znači, ispunio je ono što je trebao da ispuni, pa onda dobi, pa je onda puno veći, puno su veći izgled da se uzvišeni Allah dozove kome? Svome robu. Pa mu se odao, pa mu dao Jahja. Pa je nakon toga iskušan da je Jahja bio šta? Ubije. Zašto? Tražio je li tako, kako se navodi, da je kralj, ona je htio da oženi, je li tako, majku i kćerku, pa nisu htjele, nego da bude mehr, da bude ovaj, a to je Jahja naravno osudio. To ne može majka i čerka, ne može ispojiti jedan čovjek, je li tako? Pa kada je to Jahja osudio, e sad je malo je nešto bilo krivo, pa kaže, e hoću, kaže, ja pristaću, ali da mehr bude njegova glava. Pa je donešena glava Jahja ova gdje u jednoj posudi. Evo, ovo je mehr tebi. A ne moralica bila u osnovi. Tako se navodi da je Jahja selam ubijen. Međutim, kad bismo htjeli da nađemo dokaz da je Jahja ubijen, bojim se da bi dugo proveli vremena vrteći po knjigama i bojim se da bi opet udarili dlanom od dlan i kazali nema od toga ništa. Jer nema dokaza jasno i jakog da je Jahja selam ubijen. Naravno da njegova glava bude mehr nemoralnici. To je priča iz Inđila. To je iz Israilijata došlo. Iako je poznato kod Mufesira, gdje god čitate tefsire, uglavnom ćete naći priče i spominje kako Jahja alejhi selam ubijen. Tako da pitanje treba ponovo šta? Treba ga ispitati, treba, ne kažemo da ispitivali su Mufesiri, međutim Mufesiri prenosi ono što se spominje od, je li tako, od prijašnjih knjiga u tefsirima svojim, što je spomenuto od Ehlul Kitaba, od Israilijata, međutim, od poslanika, sa osim nepogrešivog, o tome nema koliko znam ništa. A ako neko čudne da nešto ima, da nas obavijesti sviju, da nam kaže, nije isključeno da nema, međutim, koliko znam da ne postoji dokaz da je Jahja, ali islam, ubijen. Naprotiv, Kur'an govori suprotno tome. Iz Kur'ana se može zaključiti da nije ubijen. Jer uzvišeni Allah kaže da je Jahja alejhi selam rekao, ili kaže uzvišeni Allah za Jahja, kaže وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيَّا. I neka je mir na njega na dan kada je rođen i na dan kada je umro. Jemut. Umro. I na dan kada će biti proživljen. Spominje se da je umro. Može li biti da umro na ovakav način? I to je smrt, jel tako? Međutim, u Kur'anu se pravi razlika između umro i ubijen. Uzvišeni Allah kaže: "Walain kutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allahi wa rahmatun khayrun mimma yajma'un." Kaže: "Ako budete na Allahovom putu ubijeni ili umrete." Je to isto? Ma razlika. I ubijeni ili umrete. Potom kaže, nakon toga od majet kaže: "Walain muttum aw kutiltum la ila Allahi tuhsharun." Ako umrete ili budete ubijeni, pa svakako ćete biti Allahu proživljeni. Allah će vas proživjeti. Pa je napravljena razlika između čega? Da bude neko ubijen i da umre. I Isa alejhi selam kaže za sebe u istoj suri, u suri Merijem kaže: "Wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya." Isto ono što je rekao uzvišeni Allah za koga? Za Jahja. Kaže: "I neka je mir na mene na dan kada sam rođen i na dan kada ću umrijeti i na dan kada ću biti proživljen." Hoće li Isa alejhi selam umrijeti ili će biti ubijen? Umrijeti, vrati se, Allah će vas pustiti, uspostavit će pravdu na zemlji u vrijeme Mehdija i tako dalje i umrijeće nakon toga Isa alejhi selam. Umrijeće, on će, neće biti ubijen, on će ubijati. Stvarno, on će ubiti, bolje reći. Tako. On je rijek za Deđala. Pa će ga ubiti. Pa će umrijeti. Pazite, kako kaže Isa alejhi selam: "Kad sam rođen,
kada sam umro i kada bi, isto to i za Jahja se kaže, jel? Pa znači da ovaj, po spoljašnosti Kur'ana Jahja, šta? I pazite, uzvišeni Allah kaže Wassalamu alayhi, neka je mir na njega na dan kada je šta? Rođen. Neka je mir na njega dan kada je rođen. I neka je mir na njega na dan kada je šta? Umro. I neka je mir na njega na dan kada je, to je značenje ajeta tako, Wassalamu alayhi yawma ulide. Pa da se ne ponavlja riječ selam, spomenuto je samo prvi put. Znači, mir je na njega kada je rođen i mir je kada je šta? Umro i mir je kada će biti proživljen. Dobro, kakav mir može biti ako je donešena njegova glava i priložena kao mehr nemoralnici? To uznemirava, to nije mir, to uznemirava i Jahja alejhiselam i Zekerija i cijelu njegovu uzlaznu i silaznu lozu. Je li tako? Pa to je suprotno kuranskim zaključcima. Pa je bolje uzeti spoljašnost Kur'ana nego ono što govori Israilijat. U redu? Definitivno. Jer Israilijat mora biti potvrđen da bi, može se ponekad spomenuti onako u paketu s argumentima ako odgovara, ne odudara i tako dalje. Nije problem. Evo, mi smo sad spomenuli ovoga od Abdulaziza ibn Burwada, tako, koji je rekao da je došao žena pa došla kod njega, pa to je došlo, ne znači se iz toga propis. Možeš ti kazati, taman. Super. I izvući sve propis kako može komšinica boraviti kod tebe tri dana. Do tri dana, to zato je došao dokaz, tri dana. Fakat preko tri dana ne smije više. To niko nije kazao. Tako. To se spominje u paketu s argumentima sa ljudima koji su bili zadovoljni Allahom, šta? Odbili njegov, bili zadovoljni, nisu tražili zamjenu za ono što zvičano propis. Pa kod Israilijata, znači, treba biti oprezan ovaj. Iako, kažem, većina učenjaka spominje to tako kao priče koje se navode. Fesir. Tako da, jedino Allahu dragi, kada bi bio konsensus pravnika, svi učenjaka, a bojim se da nema konsensusa, da su kazali da je ubijen, e onda bi to bilo drugo. Tada onda se pozivao na konsensus, onda završena priča. Jer umet se neće složiti na istini. Međutim, ovako, samo po spolješnosti, ovaj, da je ovaj ubijen, to je, baš je upitno. Kazali smo dvojicu poslanika. To su ko? Jahja i Yunus. Jahja i Yunus. Yunus, alejhiselam, je otišao svoga naroda. Ostavio svoj narod. Nismo stjelo odazvati, krenuo je. Iz ebeka ila fulkil mešhun. Ukrcao se na lađu. Ostavio. Pa su oni izišli, pa su dobili. Kako je došlo u tefsirima ovaj, da su dobili, pa im uzvišeni Allah se smilovao. Uglavnom, kada je ukrcao se na lađu, kažu neki mu fesir lađa ide lijevo, desno, reći pravo. Kažu ovdje ima neko ko nije u redu, neko ima nešto nije u redu, neko mora van. Pa su bacili kocku. I Yunus a.s. je jedan od onih koji su od poslanika za koje je potvrđeno su koristili kockom. Yunus i Zekerija je naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je nakon toga rekao Yunus, ja ću. Kažu, Boga mi nećeš ti. Znali su ga ovi ljudi na lađi, kaže, Allahov poslanik neće, kaže, u vodu. Može drugi neko da ide. Pa su bacali kocku par puta, kada god bace kocku ili okrenu, nije bitno. Ispade na njega. Pa je on došao i sam se bacio u more. Pa je dočekao ga, kit, progutao ga. Kako se navodi u tefsirima, je li tako? Ovaj, nije ništa u tome sporno sa šerijatskog aspekta, da je tako moglo biti. Iako ne znam da je to potvrđeno od poslanika, sam na takav način. Pa kada je kit sa njim otišao u morsku dubinu i on je ostao u kitu, razilaze se učenjaci, da li je to bilo 40 dana, ili bilo 7 dana, ili bilo dan i noć, kako kažu neki. Kako god, kada je otišao sa njim u morske dubine, on je čuo je zvukove, šumove. Pa kaže, gospodaro, šta je ovo? Kaže, to mene, kaže, veličaju moja stvorenja u morskim minama i dubinama. Pa je rekao poznatu dovu. Koju dovu? On je rekao dovu koju vjernik treba učiti kada se nađe u nedećama. La ilaha illa ente subhanake inni kuntu minal fa'alimin.
Pa su meleki čuli tu dovu. Kažu, gospodaru naš, čujemo dovu, nama poznat glas iz, kaže, sa jednog čudnog mjesta. E, kaže, znate ko je to? Kažu, ne znam. Kaže, to je moj dobri rob Junus. Kažu, gospodaru naš, to je onaj Junus, kaže, što smo mi tebi svaki dan, kaže, dizali njegova dobra djela. E, kaže, taj. Pa kaže, gospodaru, zar mu se nećeš smilovati? Zbog onoga što je činio dok je bio u rahatluku, dok je bio prije toga. Sad je u nedaćama. Zar mu se nećeš smilovati? Zbog čega? Zbog onoga što je bilo ranije. Tako spominje imam Ibn Hatim al-Razi, imam Ibn Munzir i drugi učenjaci. Imam al-Bejheqi i drugi. Pa je izbacio ga kit na otok jedan. Neki učenjaci kažu, uzvišeni Allah kaže, فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Kaže, i da on nije bio od onih koji su Allaha mnogo veličali, kaže, ostao bi u utrobi ribe do dana proživljenja. Šta je ovdje veličanje? Veličanje je ovdje Allaha, neki kažu učenjaci, da je to dobrovoljni namaz. Uglavnom su kazali da su to dobra djela koje čovjek činio prije toga. Dok Hasan al-Basri po jednom rivajetu kaže, ne, klanjao je namaz u utrobi ribe i rekao je, gospodar moj, kaže, učinio sam ti seždu gdje ti niko seždu nikad učinio nije. Međutim, kada je to Katadi spomenuto da je Hasan al-Basri rekao tako, kaže, nije. Kaže, prije činio dobra djela. I došlo od Hasan al-Basri, a kod imama al-Bejheqi u njegovom sunenu, da je rekao, prije toga je činio dobra djela. I to je ispravno. Znači, prije, znaj za Allaha u rahatluku, znaće za tebe kada? Tek opama. I kaže da nije bio od onih koji su ga veličali, ostao bi utrobi ribe do sudnjeg dana, ne bi ništa, nema promjena. Podaj koliko znači, braćo, čovjeku da Allahu zahvaljuje kada je u rahatluku. U tegobama svakako moraš. Ma hajde budi ti i nađija u tegobama. Ma nema tog i nađije. Ko je na krevetu kad leži, je tako? Kad god kaže, bar ništa kaže, Bog je jedan. Bar on nešto neće biti nađija kada je u mukama. Tada je podložan čovjek da bude tako pokoran. Međutim, budi ti pokoran gospodaru i zahvaljivaj mu kad si u rahatu. Kaže Salman al-Farisi, kako je zabilježio Ibn Abi Dunja, ne, nije Ibn Abi Dunja, Ibn Abi Shaybu u svom Sanefu, i bilježi to isto imam al-Bejhaqi u svom djelu Šu'bul Iman. Da je rekao Salman al-Farisi, kaže, kada rob bude, kaže, Allahu zahvalan u rahatluku, pa ga snađe nedaća, pa dovi, kažu meleki, kažu, gospodaru naš, čuli smo, kaže, nama poznat glas od slabašnog roba, pa mu čine šefat. A kada čuju glas koji im je nepoznat, neko ko Allahu ne zahvaljuje, upao tegobu i dovi, traži, kažu, nepoznat glas, nemamo mi ništa s otim. Nije vezano za nas. Tako kaže Ebu Osman Nehdi, da je rekao Salman al-Farisi, on je bio njegov najprisniji učenik. I došao u hadisu kod imama Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik, ali sam rekao, ko želi da mu se Allah odazove u nedaćama, neka dovi, neka moli Allaha u rahatu. Pa okrenuti se od Allahovog puta i ukrenuti svoga gospodara u rahatluku i onda očekivati pomoć u degobama nije realno. Ne kažemo da ne može biti, Bože, sačuvaj. Uzvišeni Allah se odaziva, ojda se aleke ibadi, a ni fe inni karim. Uđibu davete, da i da. To uvijek se uzvišeni Allah. Međutim, kada čovjeku biva mogućnost veća, u vremenima kada uzvišeni Allah prima dove, kada je u nedaćama, nevoljama, a prije toga dovio, pa to znači sve mogućnosti veće da čovjeku bude tako uslišana dova. Uradi to dobro djelo dok možeš. Ima Muslim je zabilježio da je Katada, Ebu Katada, Ansari, da jedne prilike je ganjao dužnika i nije ga mogao naći. Tako.
To je danas u našem tako promijenio broj, promijenio adresu i nema ga nigdje. I džamiju promijenio. I... Ganjaš ga, znači, 5 godina, nema ga nigdje. Niko ne zna gdje. Pa ga je saletio u džamiju. Kaže, taman, tu smo. Kaže, dužan si. Kaže, nemam. Kaže, Allaha ti nemaš? Kaže, Allaha mi nemam. Kaže, to je završeno. Ja sam, kaže, čuo poslanika sa osrem da je rekao, ko želi da mu Allah otkloni jednu od ahiretskih tegoba, neka kaže, odgodi vrijeme dužniku ili neka mu kaže oprosti. Uradi ti dobro djelo u rahatluku kada možeš, pomozi bratu muslimanu, pa onda očekuj da teba Allah odgodi, da ti pomogne kada ti bude šta najpotrebnije. Ovdje na dunjaluku manje više vraći. Sve što ima, sve što imaš proći će. I ti ćeš, i ja ćemo proći. I znajte za... Ko je ovdje najmlađi? Evo, Hadžija. On je najmlađi među nama. Za 70, 80, niko nas spominjati neće. Bićemo anonimusi, niko te spomenuti neće. Nego ti ostaješ i tvoja dobra djela i tvoje srce koliko je bilo ispunjeno ljubavlju prema svome gospodaru i zadovoljstvom prema njemu te barek tela kao gospodaru. I svakako ovo vrijeme preostalo još od ovoga mjeseca blagoslovljenog je prilično kratko, ali s jednog aspekta gledano dovoljno čovjeku da još više popravi svoj odnos sa svojim gospodarom, tebareke ve teala, da ne dozvoli da ga obmanu njegova dobra djela koja je činio u ovom mjesecu, ili koliko god da činio, da nas uzvišeni Allah stiju i jadan billahi ta'ala u džehennem baci, to bi bila njegova šta? Pravda. To bi bila njegova pravda. A da nas u džennet uvede, to je njegova dobrota. Jer ne može džennet zaslužiti ni Rasulullah sa osram svojim dijelima. Znači, ako on nije mogao svojim dijelima zaslužiti džennet, onda znači ne može niko napraviti. Pa čovjek ne smije, znači, sebi dozvoliti da ga obmanu njegova djela koja čine, nego znači da nastoji uvijek bude bolji, da očuva taj kontinuitet posle Ramazana koliko može više. Neće sigurno moći do narednog Ramazana. To je teško. Čovjek je čovjek. I ako hoće, to su pojedinci iznimke. Ali što više, znači, produži to vrijeme, to je bolje za njega, za njegovu. Stvrtali tabarak da nas uputi na ono što je najispravnije. Sačuva iskušenja na njegovom putu. Primi naša dobra djela. Pređe preko naših loših postupaka. Allah ta'ala, Muhammed. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.